Na osnovu rešenja stečajnog sudije Privrednog suda u Zrenjaninu Radomira Radojčića, stečajna upravnica firme Prima Produkt u stečaju Jelena Vukolić objavila je oglas za prodaju pokretne imovine. Ovo je treća prodaja imovine nekadašnje fabrike za preradu voća i povrća, a javno otvaranje ponuda zakazano je za 9. mart u ulici Nikole Tesle 2 u samoj fabrici. Za razliku od prethodna dva puta kada su potencijalni kupci mogli da se nadmeću i za nepokretnu imovinu, ovoga puta prodaju se dva kombajna za grašak, jedan marke FMC, čija je procenjena vrednost oko 15 miliona dinara, i drugi marke Pluger, koji je procenjen na 26,8 miliona. Na raspolaganju su i teretno vozilo marke Iveco, čija je procenjena vrednost 2,3 miliona dinara, putnička vozila marke Toyota, procenjena na 502,5 hiljade dinara, Lada Niva, procenjena na 299 hiljada, Jugo Coral na 120,8 hiljada i putničko vozilo marke Hyundai procenjeno na 507 hiljada dinara. U protekle dve prodaje novog vlasnika dobio je samo kombajn za kukuruz šećerac. U prethodnim prodajama za nepokretnu imovinu traženo je 1,100 milijuna dinara. Ovog puta ona je izuzeta iz prodaje jer prema novim zakonskim regulativama mora da bude procenjena od strane licenciranog procenitelja. Čim ovaj posao bude završen i nepokretna imovina, među kojima su objekti fabrike u ulici Nikole Tesle 2, i to proizvodna hala sa aneksima, magacini, upravna zgrada, objekat kolske vage, kotlarnica, mašinska radionica, laboratorija sa pripadajućom opremom, bit će ponuđena na prodaju. Podsjetimo da je stečaj u Prima Produktu pokrenut 19. novembra 2015. godine, a kako niko nije podneo plan reorganizacije, u fabrici je proglašen bankrot. Ova nekada uspešna fabrika duguje oko 2 milijarde dinara, a najveći poverioci su banke i fondovi. Firma Prima dobila je novog vlasnika 2003. godine i ta privatizacija bila je poništena jer su tadašnji vlasnici kreditno zaduživali fabriku, pa su banke usled nenaplativosti svojih potraživanja prodale nepokretnu i pokretnu imovinu koju je kupio Stojan Ždrnja iz Subotice. Tada je nastao Prima Produkt, koji je nakon izvesnog vremena preuzela fabrika metalnih proizvoda koja je bila vlasnik do pokretanja stečaja.